Pomaže Bog, draga braćo i sestre. U današnjoj emisiji govorit ćemo o trećem ključnom pojmu. Upravo danas ova prethodna dva pojma dobijaju svoj smisao. U prethodne dve emisije govorili smo o pojmu vera, potom nada i treće, ono što je ključno, jeste ljubav. Mi smo upravo napravili jednu retrospekciju. Upravo sve ono o čemu ćemo govoriti, to smo vidjeli na početku, da bismo se postepeno uvodili kroz to i govorili o stepenicama i etapama kroz koje treba da prođemo da bismo došli do onog ključnog. Ali ono što je osnovni cilj ovih obraćanja preko Ostrog TV studija jeste da ono o čemu govorimo, na prvo mesto ja, a potom i svako od slušalaca, da primenjujemo. Jer Sveti Otac Justin Popović je rekao: mnogo je danas knjigojeda i slovojeda, ali je malo onih koji ispunjavaju reč Božiju. Ovdje ćemo napraviti jednu vezu sa upravo onim o čemu ćemo danas govoriti. Ovim rečima oca Justina, malo je onih koji ispunjavaju ono što čitaju. Naš život treba da bude put ka tome. E to je upravo podvig, onaj pojam o kome često govorimo. Taj podvig je trud da ispunjavamo hrišćanske vrline i da težimo ka Bogu, ka Gospodu i spasu našem Isusu Hristu. Tako da, Sveti apostol Pavle, i ono što je ključno, jeste da je napisao jednu himnu ljubavi. Himna ljubavi se nalazi u 13. glavi prve poslanice Svetog apostola Pavla Korinćanima, gde se kaže: ako jezike čovečije i anđeoske govorim, a ljubavi nemam, onda sam kao zvono koje ječi ili kimval koji zveči. Ako imam dar proroštva i znam sve tajne i sve znanje, i ako imam svu veru da i gore premeštam, a ljubavi nemam, ništa sam. I ako razdam sve imanje svoje i ako predam telo svoje da se sažeže, a ljubavi nemam, ništa mi ne koristi. Ljubav dugo trpi, blagotvorna je, ljubav ne zavidi, ljubav se ne gordi, ne nadima se. Ne čini što ne pristoji, ne traži svoje, ne razdražuje se, ne misli o zlu. Ne raduje se nepravdi, a raduje se istini. Sve snosi, sve veruje, svemu se nada, sve trpi. Ljubav nikad ne prestaje. Dok će proroštva nestati, jezici će zamuknuti, znanje će prestati. Jer delimično znamo i delimično prorokujemo. A kada dođe savršeno, onda će prestati ono što je delimično. Kad bijah dete, kao dete govorah, kao dete mišljah, kao dete razmišljah. A kada sam postao čovjek, odbacio sam što je detinsko. Jer sad vidimo kao u ogledalu, u zagonetki. A onda ćemo licem u lice. Sad znam delimično, a onda ću poznati kao što bih ih poznat. A sad ostaje vera, nada, ljubav, ovo troje, ali od njih najveća je. U toku ove emisije protumačit ćemo šta zapravo znači ova himna ljubavi, jer ona predstavlja ličnu kartu, da se tako izrazimo, ljubavi i ono što je bitno da usvojimo i da znamo. Ako jezike čovečije i anđeoske govorim, a ljubavi nemam, onda sam kao zvono koje ječi ili kimval koji zveči. Upravo ovi jezici čovečiji Sveti apostol Pavle koristi to poređenje da bi nam rekao nešto što je najsavršenije. Jer upravo i danas imate merila u svetu, kada često svako od vas je verovatno imao prilike da čuje za tu, da kažem, narodnu izreku: vrediš onoliko koliko jezika govoriš. Jer današnje vreme nije neko vreme koje nema svoj kontinuitet. Ono je rođeno iz nečega. Jer upravo ovo vreme današnje ima svoju ikonu, svoju sliku u prethodnim vremenima. Jer pitanje greha i čovek je uvek isti. Od trenutka njegovog grehopada pa do dana današnjeg. On se bori i on se nosi sa svojim slabostima.
Tako da danas mnogi hrišćani kažu lako je bilo hrišćanima prvih vekova. Hrišćanima prvih vekova je možda čak bilo i teže. U jednom sveopštem haosu pred jednim krajem rimske civilizacije u kojem su se nalazili. Pred jednim apokaliptičnim trenutkom koje su svakodnevno zaticali. Tako da upravo trenutak i vreme o kome govorimo je ponovo vreme blagosloveno. Na osnovu čega to znamo? Pa na osnovu toga jer imamo Gospoda Hrista. On je tu, on je pružio ruku svoju. Na nama je da li ćemo da odgovorimo na tu pruženu ruku Gospoda Hrista. Na nama je gdje nas Hristos svake nedelje praznika poziva da primimo i da se sjedinimo sa njim putem tela i krvi njegove koje nam se daje. Ali na nama je svaki dan da se odlučimo kojim ćemo putem ići. Jezici čovečiji su upravo ono što je i tada bilo u svetu popularno, da kažemo, i nešto što je bilo prestižno. Tako da apostol Pavle upravo koristi to poređenje. On kaže, ako jezike anđeoske i čovečije govorim, zašto anđeoske? Da bi još naglasio i još uzvisio ove reči i ovo zemaljsko znanje koje čak prelazi jedan nivo. Nikako da apostol Pavle ovde ne misli da je loše poznavati jezike. Ne, nego je upravo to nešto što je bilo najprestižnije u tom vremenu u kome je pisana poslanica. Međutim, on kaže, ali nešto uzvišenije, nešto više od toga, jeste ljubav. I ako imam dar proroštva i znam sve tajne i sve znanje, i ako imam svu veru da i gore premeštam, a ljubavi nemam, ništa sam. Ovdje apostol Pavle, i ono što smo govorili u prethodnoj emisiji, jeste da često poslanice su generalno tumačenje četiri evanđelja po Mateju, Marku, Luki i Jovanu. Ovo što apostol Pavle ovdje tumači jeste da koristi slike, predstave koje se javljaju u Svetom evanđelju. To apostol Pavle naglašava i o tome Sveti apostol Pavle i govori. I kad ovdje upravo govori imam dar proroštva, poziva se upravo na one koji su proricali budućnost, iako je prorok u svom prvobitnom značenju bio čovjek koji je svedočio istinu, posle toga drugo značenje, sekundarno kojemu se daje, jeste da je čovjek koji je proricao budućnost. I znam sve tajne i sva znanja, iako imam svu veru, da i gore premeštam. A setite se šta je Gospod Hristos, ono što je zabeležio Sveti apostol i evanđelist Matej, rekao, kada kaže da imamo vere kao zrno gorušičino, mogli bismo da kažemo gori ovoj, premesti se sa ovoga mesta na ono. Pazite, veru kao zrno gorušičino. Sveti apostol Pavle ovdje objedinjuje ona tri pojma o kojima smo govorili. Veru, nadu i ono što je iznad svega, to je ljubav. I ako razdam sve imanje svoje, i ako predam telo svoje da se sažeže, a ljubavi nemam, ništa mi ne koristi. I pazite ovdje, ako predam sve telo svoje da se sažeže, Sveti apostol Pavle je rekao, nije rekao ukoliko razdam svoje imanje i umrem. Ne, nego je rekao telo preda da se sažeže. Najstrašnija muka koja je primenjivana u ondašnjem svetu, pa i danas također, svedoci smo mnogih stradanja koja se dešavaju u svetu i mnogih ratnih dešavanja, jeste upravo spaljivanje tela. Toliko su mučili pre svega nas hrišćane, koliko su mučili u toku prvih vekova, pa i dan danas stradaju, a mnogo su više mučeni bili u prvim vekovima, da znamo da nije naše vreme, ponovo se vraćamo, najteže, već upravo oni koji su bili spremni da do krvi idu, i to apostol Pavle govori. Oni koji su bili spremni da do krvi idu, i zato Tertulijan kaže, krv mučenika seme je za nove hrišćane. Dajte sebe. Od posmatranja, izučavanja knjiga i generalno posmatranja sa strane, a ne životom, mi ne dobijamo ništa. Onda upravo budemo zvono koje ječi i upravo kimval koji zveči. Ljubav dugo trpi, blagotvorna je. Ljubav ne zavidi, ljubav se ne gordi, ne nadima se. Danas smo svedoci, reč koja se najviše zloupotrebljava u našem društvu
jeste reč ljubav. Upravo ta reč ljubav danas je dobila jedno profano značenje. Kada sveti apostol i evanđelist Jovan Bogoslov kaže Bog je ljubav. Bog je ljubav i to je naravno zloupotrebljeno. Ovde ćemo da objasnimo i da dovedemo u vezu Boga, a to je upravo Gospoda Hrista, sa pojmom ljubav. I na koji način je on to ljubav? Reč zloupotrebe ljubavi je danas široko korišćena i svaki vid odnosa između muškarca i devojke označava se kao pojam ljubav. Ne. Bog nije strast. Bog nije nešto što predstavlja posledicu pale čovekove prirode. Jer da bismo Boga shvatili, potrebno je da svoje srce privedemo Gospodu i da svoju generalnu dušu damo Gospodu, da se damo, da budemo kao ono što Tertulijan kaže, krv mučenika seme za nove hrišćane, da budemo ti novi mučenici. Ali ne mučenici putem krvi, nego putem borbe sa samim sobom. Jer svi problemi koji se nalaze upravo leže u nama. Čišćenjem svoje duše i čišćenjem nas samih putem posta i molitve, mi dobijamo jednu čistu kuću u koju će sutra Gospod Hristos da se useli, ali ukoliko budemo istrajavali u tome. Ljubav se ne gordi. Sve ono što današnji čovek, kako shvata ljubav, je upravo ono što je suprotno ovim rečima apostola Pavla. Pa ako nam nekad kaže neko, to je ljubav, upravo uzmimo ličnu kartu ljubavi, a to je himna ljubavi svetog apostola Pavla, pa tu možemo da proverimo šta je ljubav i upravo tu možemo da vidimo šta Gospod Hristos traži od nas. Ljubav je ta koja se ne gordi, ne uzvišava se, ne nadima se. Ne čini što ne pristoji, ne traži svoje, ne razdražuje se, ne misli o zlu. Ona upravo koja se ne razdražuje i koja ne misli o zlu, je upravo kada činimo dobro drugome, treba činiti dobro da nam ne dosadi, odnosno treba činiti dobro svakodnevno. Jer na osnovu toga kakvi smo prema svojim bližnjim, na osnovu toga će Gospod Hristos sutra i nama postaviti pitanje. Kako smo proveli život svoj i kako smo ga proživeli? Da li smo u bližnjem svom videli Hrista? Video si brata svoga, video si Boga svoga. Lako nam je voleti nekoga udaljenog, ali jako nam je teško voleti onoga koji je pored nas. Zato upravo nastojimo da očistimo dušu svoju i srce da otvorimo ka spoznaji bližnjega, a samim tim ćemo spoznati i Gospoda Hrista. Ljubav se ne raduje nepravdi, a raduje se istini. Ljubav nije ona koja jedne potlačuje, a druge da ističe. Jer upravo Bog je prema svima jednak. Sve snosi, sve veruje, svemu se nada, sve trpi. Upravo šta snosi? Pa snosi upravo sve naše slabosti, koje se ljubavlju prevazilaze. Zato upravo i koristi ona tri pojma o kojima smo se bavili u toku prethodnih emisija, a to je da sve veruje, vidimo pojam vera i upravo pojam nada, koji su upravo izdanci ljubavi. Ljubav nikad ne prestaje. Dok će proroštva nestati, jezici će zamuknuti, znanje će prestati. Svo ovo zemaljsko znanje će nestati. Sve upravo što vidimo, pa i ova knjiga ovde, Sveto pismo Novog Zaveta, iz kog čitamo, koje se sastoji iz četiri evanđelja i poslanica, sa delima apostolskim i otkrivenjem Svetog Jovana Bogoslova, jesu naš putokaz. Putokaz da je potrebno da to usvojimo, da ne budemo ljudi koji su, kao što kaže otac Justin, knjigo jedi i slovo jedi, već oni koji ispunjavaju ono što čitaju. Tako da Hristos od nas u toku na strašni dan suda će pitati jesmo li imali ljubavi ili nismo.
Ljubav nikad ne prestaje, dok će proroštva nestati. Jezici će zamoknuti, znanje će prestati. Jer delimično znamo i delimično prorokujemo. A kada dođe savršeno, onda će prestati što je delimično. Jer upravo ovo da delimično znamo, naše poznanje koje je danas, jer Bog se javio, ljubav se ovaplotila u ličnosti Bogočoveka Hrista. Mi ga svaki dan spoznajemo, svaki dan upravo vidimo da smo na jednom novom početku. Svaki dan kada čitamo Evanđelje i trudimo se da ispunimo ono što je zapisano u Svetom Evanđelju, mi krećemo u jedno novo putešestvije, u jednu novu duhovnu borbu koja se vodi kako u nama, tako i oko nas. Ali glavni akter te borbe jesmo mi sami. Kada bejah dete, kao dete govorah, kao dete mišljah, kao dete razmišljah, a kada sam postao čovek, odbacio sam što je detinsko. Jer upravo deca, i u poređenje ovo, deca su ta koja su čistoga srca. I kao što dete u trenutku rođenja ne zna upravo ono što zna jedan zreo čovek, jer dete, i sami možemo da kažemo, jeste naivno i čisto. Što je Gospod Hristos kaže, pustite decu k meni, jer takvih je carstvo Božije. Nama je zaista potrebna ta čistota i prostota dečija, ali ovdje sveti apostol Pavle govori konkretno o dečijem saznanju, onome što jedno dete saznaje. Pa se ono školuje, prelazi iz jednog razreda u drugu, iz jedne etape u drugu školovanja i upravo dobija određenu punoću znanja. Tako i čovjek. Od deteta do jednog formiranog bića, formiranog čoveka, je upravo naš život, naš put i upravo od rođenja, tačnije od duhovnog rođenja, upravo je to krštenje, sveto krštenje vodom i duhom, do trenutka kada odlazimo ka Gospodu, do trenutka predstavljenja i izlaska pred lice Božije. Jer sada vidimo kao u ogledalu u zagonetki, a onda ćemo licem u lice, sad znam delimično, a onda ću poznati kao što bih poznat. Sad znamo kao u ogledalu, sad vidimo kao u ogledalu u zagonetki. Ogledalo kada se pogledamo, vidimo našu realističnu sliku, zaista ko smo. Ali ujedno je to i zagonetka, jer nikada čovjek do kraja ne spozna sebe. Ali prilikom susreta sa Gospodom Hristom, tada ćemo zaista realistično videti sebe, i upravo ćemo da shvatimo sve one greške koje smo činili i upravo ćemo moliti se upravo Gospodu za milost i pomilovanje i naše spasenje. A tu su upravo vera i nada da bismo došli do ljubavi koja je sam Bog po rečima svetog Jovana Bogoslova, Gospod Isus Hristos. A sada ostaje ovo troje, vera, nada, ljubav, ali od njih najveća je ljubav. Ovim ćemo zaključiti ovu današnju emisiju, ovim rečima, gde sveti apostol kaže, sve će nestati, celokupno ovozemaljsko znanje, proroštva i svega onog što su također darovi Boži, koji tekako nećemo poceniti, već upravo istaći kao vrline, kao darovi, ali apostol Pavle ističe da je ljubav nešto uzvišenije. Vera i nada su dva krila i upravo ono što nosi veru i nadu jeste ljubav. Jer Bog je ljubav. Kao što Bog i Božije postojanje proteže i ide ka eshatonu, tako upravo i naš život mi težimo da se obrazimo sa Gospodom Hristom, sa samim Bogom i da upravo dobijemo život, da postanemo bogovi po blagodati, a to upravo ostvarujemo prilikom našeg usnuća, odnosno drugog Hristovog dolaska, kada će Gospod Hristos doći u sili i slavi i njegovom carstvu neće biti kraja.